Ovo su vesti marša. Sa svima ćemo razgovarati, a nova vlada će se formirati brže nego sve prethodne vlade, rekla je Mihajlovićeva za RTS i ponovila da će razgovori o novoj vladi početi krajem ove ili početkom sljedeće nedelje. Nisu još počeli razgovori o konkretnim kadrovskim rješenjima u novoj vladi, prenela je potpredsjednica SNS-a, napominjući da je izvesno da će Lazar Krstić i dalje biti ministar u novoj vladi. Na pitanje na koje će mjesto u vladi ona biti postavljena, Mihajlovićeva je odgovorila da bi voljela da ostane ministarka energetike. Međutim, da li će ona ostati na tom mjestu ili će biti postavljena za ministra privrede ili za gradonačelnika Beograda, odlučit će organi SNS-a. Izborni rezultat Srpske napredne stranke je velika odgovornost za stranku i pokazali smo da smo spremni da se borimo sa svim problemima, poručila je Mihajlovićeva. Peurača je sinoć saslušano tužilaštvo za organizovani kriminal, kao i još dva svedoka koje su bitne za istragu, rekao je tužilac za organizovani kriminal Miljko Radisavljević. Tužilaštvo je pokrenulo istragu zbog sumnje da je izvršio krivično delo primanja mita, tako što je od vlasnika privatnog preduzeća Manpower zahtevao novčani poklon u iznosu od 30.000 evra i da je primio 15.000 evra. Peurača je ranije radio kao operativac u službi za borbu protiv organizovanog kriminala, odakle otišao za načelnika odeljenja za kontraobaveštajnu zaštitu u kabinetu ministra unutrašnjih poslova Ivice Dačića. U jednom trenutku se ovdje spekulisalo da postoji veza organizovanog kriminala i vlade. Ne znam da li je to i dalje slučaj, ali vredi istražiti da li je to tako. Ako je tako, onda je treba prekinuti. A ako nije, treba pokazati javnosti da se to više ne događa, rekao je Kirby. On nije želeo da komentariše koje su američke tajne agencije učestvovale u lociranju Šarića, ali ni da spekuliše o tome da li će se prilikom Šarićevog ispitivanja pojaviti informacije o njegovim vezama sa političarima. Želimo da tu saradnju sa Srbijom nastavimo i proširimo, bilo da je Dačić ministar unutrašnjih poslova, bilo da je premijer ili bilo ko da bude naredni ministar ili premijer. Zbog toga smo usmereni na takvu saradnju, a ne na sumnjičenja, bez obzira na to od koga ona dolaze, dodao je Kirby. Govoreći o odnosima u regionu, on je u intervju za portal Kliks.ba istakao da je stvarnost tih odnosa dnevna saradnja u svim područjima, od kulture do ekonomije, i da je to merljivo. Ono što je jednim delom percepcije tih odnosa jesu nezavršene emocije, manjak oproštaja, pa i potreba za osvetom kod jednog manjeg broja ljudi. Razumem emocije, razumem da je posebno teško ljudima koji su stradali, izgubili svoje najmilije, izgubili radosti i najvrednije u životu, rekao je hrvatski predsjednik. I dalje je posebna odgovornost na ljudima koji vode zemlju u regionu da nameću tempo saradnje, dijaloga i pomirenja. Sve drugo je put u nazadovanje, smatra Josipović. Upozorio je i da bilo kakva ozbiljnija nestabilnost Bosne i Hercegovine može da ugrozi i susedne zemlje, ali je istovremeno odbacio bilo kakvu odgovornost vrha Hrvatske za posticanje ideja o formiranju trećeg entiteta u Bosni i Hercegovini.
To je zaista ogroman iznos, tako da se jasno vidi da milijarda iz Emirata neće biti dovoljna i da ćemo mi morati da se zadužujemo i mi to radimo. Uporedo sa ovim novcem zadužujemo se i na domaćem tržištu pre svega, kaže Vučković. Vladimir Gligorov sa Bečkog instituta za međunarodne ekonomske studije kaže da smo se primakli granici kada više nemamo gdje da se zadužujemo. Gligorov smatra da će vjerovatno biti potrebno i dodatno kresanje budžetske potrošnje. U kom pravcu će se kretati rebalans ovogodišnjeg budžeta, bit će poznato tek posle formiranja nove srpske vlade, ali i posle druge runde pregovora sa Međunarodnim monetarnim fondom. U skladu sa sporazumom, Krim se smatra delom Rusije od datuma potpisivanja sporazuma, a novi subjekti federacije se nazivaju Republika Krim i grad sa posebnim statusom Sevastopol. Kao državni jezici Krima su navedeni ruski, ukrajinski i krimsko-tatarski. Brisel je prethodno odlučio da doda novih 12 imena na crnu listu sankcionisanih ruskih funkcionera, saopštio je predsjednik Evropskog saveta Herman Van Rompuy. Osim toga, lideri Evropske unije su se saglasili da otkažu samit Evropska unija-Rusija kao i bilateralne susretne na visokom nivou sa ruskim funkcionerima. Kako istakao Van Rompuy, sankcije nisu osveta, niti su same sebi svrha, već predstavljaju spoljnopolitički alat. Kako kaže, ako Rusija ne preduzme mere da smiri krizu, bit će uvedene mnogo zbiljnije ekonomske sankcije. Novih 12 imena na našem spisku dodali smo u dogovoru s Amerikancima, rekao je francuski predsjednik François Hollande. Evropska komisija će ukinuti carinske namete za veliki broj ukrajinskih proizvoda namenjenih izvozu u Evropsku uniju, najavila je nemačka kancelarka Angela Merkel. Predstavnici privremene ukrajinske vlade potpisali su danas u Briselu sporazum o pridruživanju sa Evropskom unijom. Sporazum je u ime Ukrajine potpisao vršilac dužnosti premijera Arsenij Jacenjuk, preneo je Reuters. Prošle godine odluka bivšeg predsjednika Ukrajine Viktora Janukovića da ne potpiše taj sporazum dovela do višemjesečnih demonstracija, a na kraju i do promjene režima u Ukrajini. Evropska unija je podelila sporazum na dva dela, politički i ekonomski, kako bi pružila priliku prelaznoj vladi da odmah potpiše prvi deo. Ekonomski deo sporazuma biće potpisan nakon predsjedničkih izbora i formiranja nove vlade u maju. Potpisivanjem političkog dela sporazuma o asocijaciji sa premijerom Ukrajine zapečatit ćemo čvrsto prijateljstvo koje približava Ukrajinu Evropskoj uniji, najavio je sinoć predsjednik Evropske komisije José Manuel Barroso nakon prvog dana briselskog samita. Japan će dati milijardu dolara finansijske pomoći Ukrajini na samitu G7, javila je danas japanska medijska kuća NHK, a preneo Reuters. Napominjući da su japansko-ruski odnosi zahladneli zbog krimske krize. Šef ruske diplomatije Sergej Lavrov ocenio je danas u Moskvi da su pokušaji da se Rusija zbog krize na Krimu izoluje ekonomskim sankcijama zapali u ćor sokak. Lavrov je rekao da izjave u Vašingtonu o ekonomskim sankcijama protiv Rusije predstavljaju pokušaje rusofoba da preokrenu situaciju kako bi se izolovala Rusija. Oni koji budu slijedili takve ideje dospjeće u slepu ulicu, rekao je Lavrov na sastanku posvećenom pripajanju Krima Ruskoj federaciji, javile su ruske agencije. On je izrazio očekivanje i da ruski partneri na istoku neće pribeći sankcijama protiv Rusije. Turski sud blokirao je Twitter u toj zemlji pošto su se građani žalili da ta društvena medijska platforma krši privatnost, saopštio je danas turski telekomunikacioni regulator BTK. Predsjednik Turske Abdullah Gül poručio je da je neprihvatljivo nametnuti potpunu zabranu društvenih medijskih platformi, dok je evropski komesar Stefan File tim povodom izrazio veliku zabrinutost. Osude zbog blokade Twittera stižu i od drugih evropskih zvaničnika. I ostanite uz našu informativnu emisiju. Sledi pregled događaja iz našeg grada. Konačna odluka Međunarodnog suda u Strasburu o ratnim dnevnicama biće objavljena 25. marta ove godine. Da li je i pored savremenih učila i novih metoda učenja, obrazovanje u Srbiji danas lošije nego pre? Večeras od 19.30 video prezentacija prvog veka Valjevske gimnazije u svečanoj sali te škole. Svuda pođi, kući dođi.
Valjevo će od 21. do 23. marta po treći put biti centar juniorske košarke u ovom delu Evrope. Na parketu Valjevske hale sportova nastupit će mladi igrači iz košarkaških klubova Partizan, Crvena zvezda, Olimpija, Bosna, Armani, Split, Prividze i Metalac. Dođite da vidite mlade asove na delu. Pokrovitelj turnira je grad Valjevo. Košarka spaja. Željni ste srpske domaće kuhinje, mirnog razgovora u toplom ambijentu ili bašti van gradske buke. Restoran Kuća ispunjava sva vaša očekivanja. Poseduje baštu zelenilom zaštićenu od gradske buke i smoga. U prizemlju kuće se nalazi aperitiv bar, a u potkrovlju je restoran. U večernjim časovima svira muzika na uvce. Na meniju je srpska domaća kuhinja, prvoklasno meso, ribe, morske i rečne, divljač, a poznati smo po odličnom roštilju i tradicionalnom doručku. Provedite prijatne trenutke u ambijentu restorana Kuća. Novo u Valjevu. Torte i kolači. Veliki izbor sitnih kolača, preko 30 vrsta. Rođendanske, mladenačke i ukrasne torte. Po vašoj želji ili iz našeg kataloga. Veliki izbor kremastih poslastica. Čarolija slatkog ukusa. Slatko srce. Ulici Vuka Karadžića, broj 40. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina iz pocača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 35 22991. Valjevo će od 21. do 23. marta po treći put biti centar juniorske košarke u ovom delu Evrope. Na parketu Valjevske hale sportova nastupit će mladi igrači iz košarkaških klubova Partizan, Crvena zvezda, Olimpija, Bosna, Armani, Split, Prividze i Metalac. Dođite da vidite mlade asove na delu. Pokrovitelj turnira je grad Valjevo. Košarka spaja. Svuda pođi, kući dođi. Dana 19. marta ove godine Međunarodni sud u Strasburu na svom sajtu www.ecr.coe.int objavio je obaveštenje da će se presuda odluka drugostepenog veća povodom prigovora boraca građana Republike Srbije zbog izvršene diskriminacije i neisplate ratnih dnevnica kako su isplaćivane širom Srbije biti objavljena 25. marta ove godine u 10 časova u zgradi Međunarodnog suda. Iz Udruženja boraca ratova iz 1990. godine kažu da se nadaju da će Međunarodni sud u Strasburu potvrditi prvostepenu presudu i da će ispraviti nepravdu i diskriminaciju nad ostalim borcima, građanima koji nisu mogli da ostvare svoja pravo, kao ni oni koji su ostvarili pravo istog potraživanja, kaže se u saopštenju Udruženja boraca. Ukoliko se presuda potvrdi, to će biti obaveza Vlade Republike Srbije da svima onima koji nisu naplatili svoja potraživanja uradi način isplate u roku od 6 meseci. Donošenje presude i njeno objavljivanje od strane suda u Strasburu, Savez udruženja boraca sa svojim borcima sa juga Srbije čekaće u Nišu 25. marta, a drugi deo rukovodstva će verovatno prisustvovati čitanju i objavljivanju presude zajedno sa advokatom Aleksićem iz Niša u zgradi Međunarodnog suda.
Savez udruženja boraca Republike Srbije zbog troškova i teške ekonomske krize doneo je odluku da borce Srbije ne izlaže troškovima putovanja u Niš, već će iste obavestiti putem saopštenja o donošenju presude Međunarodnog suda. Na kraju, ukoliko Međunarodni sud potvrdi presudu, naš stav je da treba pozdraviti sve one kritičare, a i oprostiti im koji su se godinama trudili, verovatno po političkoj osnovi, da omalovaže našu pravednu borbu u ostvarenju naših prava. Također obaveštavamo sve građane i borce da ćemo posebno saopštenje dati po objavi presude u kojem ćemo tačno navesti šta tražimo kako bi konačno neko odgovarao za ovoliku diskriminaciju nad velikim brojem građana boraca. Nemamo ni dozu sumnje da presuda Međunarodnog suda bude odbačena, piše u saopštenju kojem se javnosti obratilo Udruženje boraca rata 1990. godine. U odnosu na vremena u kojima se školovanje odvijalo bez savremenih učila pa čak i kabineta, deca su iz škole izlazila sa dovoljno usmenog znanja, ali i sa isto toliko praktičnog, odnosno znanja koje su u stanju da primene odmah po završetku školovanja. Sa takvim obrazovanjem i zaposlenje je bilo izvesnije nego danas. Ipak, interesovanje mladih za znanjem jednako je visoko, što je ohrabrujuće kada je naše školstvo u pitanju. Mnogo toga nedostaje današnjem obrazovanju. Obavezni praktični sadržaji danas gotovo da ne postoje. Mišljenje je direktora istraživačke stanice Petnica, Vigora Majića. Nekada ono što se radilo kao obavezne vežbe, kao obavezni praktični sadržaji, sada gotovo da ne postoje više u školama i mi se suočavamo s obavezom da učenike srednjih škola obučavamo u nekim tehnikama, u nekim vežbama, u nekim metodama rada koje bi trebalo da su savladali u školi. Nivo motivisanosti i radoznalosti jednako je visok i to je ohrabrujuće, što govori da je moguće povratiti izgubljene kvalitete, naglašava Majić. Ako vratimo škole na nivo tehničke opremljenosti, na neki nivo motivisanosti nastavnika koji je bio prisutan ranije, da ćemo sigurno moći da povratimo mnoge kvalitete koji su bili prisutni. U istraživačkoj stanici Petnica primarni cilj nije da se proširi nivo znanja, već da se sačuva nivo zainteresovanosti i nauče tehnike kako da se dođe do informacija. Kako da razlikuju kvalitetne od nekvalitetnih informacija i što je najvažnije, kako da planiraju neko svoje dalje obrazovanje sami. Mi verujemo da će ono što sami budu učili kroz svoje izbor, kroz svoju karijeru, biti dominantna uloga u njihovim potrebama. Kasnije da formalno obrazovanje kakvo danas imamo ne zadovoljava ipak najveći deo onoga što ih čeka u bilo kakvom profesionalnom radu. Vigor Majić ispred istraživačke stanice Petnica kaže da ova ustanova pokušava da ohrabri mlade da ono što je nivo njihove radoznalosti i želje sačuvaju i da se otvore prema informacijama iz različitih oblasti i sfera i da ne budu fokusirani na usku naučnu disciplinu ili predmet, pre svega zbog toga što imaju dobre nastavnike ili profesore. Komentarišući domaće školstvo, Vigor Majić naglašava da je najbolja njegova pokrivenost. Široko razgranatu mrežu škola koja dopire praktično do svih krajeva i to je jedna važna stvar. Međutim, naše obrazovanje je zacementirano neki profil u neke tehnike, metode, organizaciju rada koja je veoma stara i koja se u svetu već uveliko napušta. Nema slobodnijih i hrabrijih pokušaja da se to izmeni. Mislim da budem malo ciničan, mi radimo po modelu iz 17. veka. To je škola, razred, odeljenje, ocena, nastavnik, udžbenik, program, ispit. Upravo na dan osvećenja temelja današnje zgrade Valjevske gimnazije, danas u 19.30 sati u svečanoj sali će biti prikazana video prezentacija Prvi vek Valjevske gimnazije. A direktor Valjevske gimnazije Radiša Kovačević rekao je sinoć gostujući na našoj televiziji da je prezentacija sa velikim uspehom već prikazivana u Beogradu i da su večeras pozvani svi koji bi da se posete vremena Prvog veka gimnazije, ali i oni mlađi. 21. mart, dan kada su osvećeni temelji sadašnje zgrade Valjevske gimnazije, a inače iz bogate kolekcije dokumenata i fotografija koje govore o istoriji Valjevske gimnazije, naš medijatekar Mićko Milinković napravio je izbor starih fotografija
a također i fotografije dosta dokumenata koje svedoče o prvih 100 godina Valjevske gimnazije, dakle od kad je ustanovljena kao državna ustanova 1870. do 1970. godine. A jedan segment bi bili, na primjer, dokumenti. Počevo od ukaza kojim se imenuju prvi direktor Valjevske gimnazije Đura Kozarac i Svetozar Marković za suplente, zatim dokumenti o ustanovljenju Svetozarske akademije i tako dalje, mnogi drugi dokumenti. Zatim fotografije iz tih prvih 100 godina koje predstavljaju, dakle, i izlete, ekskurzije, sve značajne događaje, obeležavanje dana škole, obeležavanje Savindana, Svetozarski bal i tako dalje. Dakle, svi značajni događaji koji su zabeleženi na fotografijama u ovih prvih 100 godina. Deca u Srbiji su sve manje fizički aktivna sa posljedicama po zdravlje koje postaju alarmantne, pa je Nacionalni prosvetni savjet usvojio mere za unapređivanje nastave fizičkog vaspitanja u školama, ali i vraćanje ovog predmeta na fakultete. Fizička neaktivnost dece dovodi do fizičkih, ali i psihičkih poremećaja kod dece. Istraživali smo kakva je situacija u Valjevu i da li u školama ima organizovanih sportskih sekcija. Do pre 10 godina u školama je bilo obavezno održavanje sekcije iz svakog predmeta. Neki predmeti su imali više sekcije i svaki učenik je imao obavezu da pohađa bar jednu od njih. Na taj način je svako dete imalo mogućnost da sazna nešto više iz predmeta koji voli, da zadovolji svoje interesovanje i otkrije i razvije talente koje posjeduje. Međutim, sekcije su donedavno bile skoro ugašene. Sada ih je sve više, a u školama, svesni fizičke neaktivnosti dece, nanovo se uvode razne sekcije, koje svakako nisu obavezne. U principu, kod nas dolaze sva deca koje žele da se bave sportom, a za one koji su napredniji mi predlažemo da više napreduju i da idu negde u gradu gde je i više treninga i... Deca iz Srbije treća su u Evropi po učestalosti deformiteta stopala i kičme, a čak 40% škola nema fiskulturne sale. Pazite, istraživanja su zabrinjavajuća. Znači, u školskom uzrastu u nekim sredinama je preko 60% dece ima neki vid poremećaja rasta i razvoja. Najčešće je to poremećaj lokomotornog sistema, odnosno deformitet kičme, ravna stopala, zatim gojaznost. Deci je samo potrebno nametnuti i oni rado prihvataju fizičku aktivnost. Pet sam razred i treniram fudbal. Od kada treniraš fudbal? Od trećeg razreda. Kako si se zainteresovao za fudbal? Pa igrao sam u naselju i onda sam otišao da treniram u Šampionu. Ja sam peti razred i treniram odbojku u školi. Od kada? Ne znam, od četvrtog razreda. Dobro. Kako si se zainteresovala za odbojku? Treniram karate. Koliko dugo? Ovo mi je četvrta godina. Ajde mi sad ti reci zašto si odlučio da treniraš karate. Pa to je prvo trenirao jedan moj drug, pa sam i ja krenuo, a posle sam promenio klub. Dobro, vidim da si pokazivao ovdje njima vežbe i da mnogo lepo radiš vežbe. Koliko si aktivan kući? Pa dosta. Odbojku. Koliko je dugo? Pa dve godine. Dobro. Što si počela treniraš odbojku? Pa zato što prosto volim taj sport i drugarice mi isto idu. Pa uglavnom vi ste sada imali priliku da budete na času petog razreda i oni vrlo rado rade fizičko, poštuju čas i uglavnom rado dolaze na fizičko. Malo posle imamo izbjegavanje u osmom razredu, ali to kad dođete na čas vidjet ćete. Ona deca koja nisu dovoljno aktivna brzo budu isključene iz igre, što dodatno predstavlja problem. Veličanstvena predstava u Combank Areni. Posle velike borbe, Partizan je sinoć savladao na svom terenu ekipu Makabija sa 72-70. Meč je prelomljen u finišu kada su odgovornost preuzeli Bogdanović, Tepić i Musli. Partizan je stigao do treće pobjede top 16 fazi Evrolige. Crno-beli su zabeležili treću pobjedu i tako ostali u igri za plasman u četvrtfinala Evrolige. Partizan će u sljedećem kolu gostovati Lokomotivi Kuban. Meč je na programu 28. marta.
A UEFA-ine kuglice su rekle svoje. Određeni su parovi četvrtfinala Lige šampiona. Mečevi četvrtfinala Lige šampiona biće spektakularni jer su parovi koji su određeni upravo takvi. Španski derbi odigraće Barcelona i madridski Atletico. Real Madrid će dobiti priliku da se osveti Borussiji iz Dortmunda. Chelsea će igrati sa Paris Saint-Germainom, dok će Manchester United imati težak zadatak da iznenadi naizgled nezaustavljivi Bayern. Parove izvlačio ambasador ovogodišnjeg finala Luis Figo, koji je i sam bio prvak Evrope sa Real Madridom 2002. godine. Prve utakmice četvrtfinala igraju se 1. i 2. aprila, a revanš mečevi su nedelju dana kasnije 8. i 9. aprila. Prelazimo i na valjevski sport. Valjevske odbojkašice sutra putuju u Gornji Milanovac, gde će odigrati utakmicu 20. kola prve lige za odbojkašice sa ekipom Takova. U prvom susretu Valjevke su bile bolje, ali trener Miroslav Aksentijević kaže da Takovo sigurno neće ponoviti toliko lošu igru i veliki broj servis grešaka. U 20. kolu prve lige za odbojkašice valjevski tim gostuje u Gornjem Milanovcu, a pobjednik tog susreta preuzeće treću poziciju na tabeli. Iako je u gotovo svim utakmicama ženski odbojkaški klub Valjevo favorit, trener Miroslav Aksentijević smatra da je ekipa tako u drugom delu sezone napravila odlične rezultate i da utakmici treba pristupiti maksimalno skoncentrisano. Stabilni su u prijemu servisa, imaju par izvanrednih mladih igračica i nisu slučajno pobeđivali sve ove utakmice koje su pobedili. Sigurno je da nama motiva ne nedostaje. Na moje zadovoljstvo, konačno nam se zdravstveni bilten popravio. Nekako smo se skrpili za prošlu utakmicu. Ja verujem da ćemo uspjeti da sačuvamo zdravlje, da neće zdravstveni bilten određivati sastav za utakmicu u subotu i da ćemo igrati kompletni. Ne bežimo od ulogi favorita, uzimajući u obzir isto da imamo par iskusnijih igračica, pogotovo kad smo stabilizovali prijem servisa sa dolaskom Ivane Pantović na polusezoni. Počeli smo igrati značajno bolje, vjerujem da ćemo tako odigrati, kažem još jednom, i ovu utakmicu. Tako isto njima važna utakmica, probaći, to je direktna borba za treće mjesto. Bliži se prvenstvo kraju, ja vjerujem da ćemo izdržati u pobjedničkom ritmu do samog kraja takmičenja. Ženski odbojkaški klub Valjevo u prolećnom delu prvenstva ima samo jedan poraz, ali je nešto lošiji skor iz prvog dela prvenstva umanjio šanse za direktan plasman u Superligu. Ipak u opticaju je još 9 prvenstvenih bodova, a konačni plasman mogao bi zavisiti i od drugih timova. Klub i dalje ima maksimalne ambicije, a iako debitant u ovogodišnjem takmičenju prikazana je odlična igra pre svega tima koji je izuzetno mlad. Sve igračice koje su se kasnije priključile doprinale su da tim igra mnogo bolje u drugom delu sezone, a kakav će konačno plasman biti ostaće neizvesno do kraja prvenstva. O prvoj rukometnoj ligi Centar prvenstvo se bliži kraju, pa je više, nema lakih protivnika. Naročito za ekipe iz samog vrha tabele koje se bore za plasman u Super B ligu. Rukometašima Metalca u nedelju predstoji susret sa Sinđelićem, ekipom koja je iako na 6. poziciji na tabeli, pruža odličnu igru na svom terenu. 18. kolo u prvoj ligi Centar za rukometaše i ovoga puta će imati zanimljive susrete. Požarevac je kao prvoplasirana ekipa i bez poraza favorit u susretu sa Smederevom. Novi Beograd ne bi trebalo da ima težak meč sa ekipom Mladosti koja je posljednja na tabeli, a Obilić u ovom kolu sastaje se sa Partizanom 2. Veoma bitnu utakmicu ovog kola odigraće i Metalac na gostovanju Sinđeliću. U samoj završnici nema lakih utakmica i ja sam već rekao ekipe iz tog donjeg doma, ako tako mogu da ih nazovem, imaju strašno velike motive upravo kad igraju s ekipama koje se bore za sam vrh. Sinđelić igra u svom balonu, koji je onako, da kažem, vrlo specifičan, specifični uslovi igranja. Tu se osjeća vrlo jakim, moćnim. Međutim, mi znamo da jedino što nas interesuje ove dve utakmice koje slede sa Sinđelić i Novi Beograd, interesuju nas ta 4 boda koja bi nas ostavila na pravcu koju smo zacrtali. Naravno da neće biti ni malo lako, ali eto, prosto pokušat ćemo da se dobro pripremimo, iako imamo tih kadrovskih problema. Znači, Aleksa Lukić neće igrati s obzirom da mora da odleži tu utakmicu kazne, ali sam naravno optimista i verujem u ove momke da će dati najviše i najbolje od sebe. U jesenjem delu prvenstva Metalac je bio bolji u susretu sa Sinđelićem, a pobjeda u ovom kolu ostavila bi Metalac u trci za vrh tabele. U 25. kolu Košarkaške lige Srbije Metalac će gostovati Kruševcu, ali iako se radi o ekipi koja je u donjem delu tabele, ne očekuje ih nimalo lak susret jer obema ekipama potrebna je pobjeda.
Ukoliko pobedi u Kruševcu, Metalac će zadržati drugu poziciju na tabeli. Kolo pre kraja imao bi siguran plasman u Superligu, ali je ekipa napretka u zoni ispadanja, pa bi im eventualna pobeda osigurala opstanak u prvoj ligi. Metalac je do sada ostvario 9 pobeda za redom, ekipa putuje u kompletnom sastavu i svakako će se potruditi da iz Kruševca donesu 2 nova boda. Napretku gori pod nogama, ne zna se da li će u Jadranskoj ligi sljedeće godine biti naša 3 ili 4 tima i od toga zavisi da li će ispadati 3 tima iz KLS lige, tako da oni su, da kažem, u grčevitoj borbi, možda čak imaju i najteži raspored od svih ekipa, iako u međusobnom skoru dobro stoje sa ostalim ekipama, ali znamo da nas očekuje sigurno vatrena atmosfera i sigurno mnogo motivisan domaćin. A što se nas tiče, matematički još nismo obezbedili Superligu. Postoji taj neki uslov da ili Konstantin ili Borac izgube ovo kolo ili mi da pobedimo i onda je od ta 3 rezultata potreban i jedan, ali mi ne bi da prepuštamo ništa slučaju. Drugo, ova serija prija u svakom slučaju, probat ćemo da je nastavimo i u subotu. Razlika u kvalitetu postoji, mi smo sigurno bolji tim od njih, ali kad bi se uvek samo po kvalitetu dobijale utakmice, onda ne bi bilo ni interesantno. Tako da ekipa koja je sposobna da pobedi Borca na svom terenu i to sa Pantićem i Protićem u posljednjem kolu domaćinstvu njihovom, sigurno je za svaki respekt i ako ih tako prihvatimo i ako tako odigramo, onda možemo se nadamo pobedi. Napredak je u dosadašnjih 9 utakmica u proteklih 5 sezona, računajući jesenji deo prvenstva, sa Metalcem ostvario samo jednu pobedu i to 2010-2011 sa minimalnih 2 poena razlike. Utakmica Napredak Metalac igra se u subotu 22. marta od 20 sati u Kruševcu. I nakon sporta pogledajmo još izglede vremena za naredne dane i bioprognozu za 22. mart. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda u Srbiji se u subotu očekuje pretežno sunčano i dalje veoma toplo vreme za ovo doba godine. Kasnije posle podne i uveče na severozapadu prolazno umereno naoblačenje. Duvaće slab do umeren južni vetar. Minimalna temperatura od 5 do 10 stepeni, maksimalna dnevna od 18 do 25 stepeni Celzijusovih. U nedelju pre podne sunčano, posle podne u severnim i zapadnim, a uveče i u ostalim predelima naoblačenje ponegde sa retkom pojavom slabe kiše. Od ponedeljka osetno svežije. Biće oblačno sa kišom i pljuskovima na planinama sa snijegom. Temperatura će biti u osetnijem padu. Da pogledamo kako će vreme uticati sutra na zdravlje ljudi. Poštovani gledalci, sada još jednom pregled najvažnijih vesti dana. Potpredsjednica SNS-a Zorana Mihajlović izjavila da će nova vlada biti mala, funkcionalna i efikasna. Zbog sumnje da je primio mito od 15.000 evra, direktoru inspekcije za rad Dragoljubu Peurači određen pritvor do 30 dana. Neophodno je utvrditi da li postoje veze između Šarića i vlasti, smatra američki ambasador u Beogradu Michael Kirby.
Predsjednik Rusije Vladimir Putin potpisao sporazum o pripajanju Krima Rusiji, a Ukrajina i Europska unija sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Konačna odluka Međunarodnog suda u Strasburu o ratnim dnevnicama bit će objavljena 25. marta ove godine. Narednog vikenda valjevski košarkaši, rukometaši i odbojkašice u gostima igraju ključne mečeve. U Srbiji sutra pretežno sunčano i dalje veoma toplo za ovo doba godine. Minimalna temperatura od 5 do 10, maksimalna od 18 do 25 stepeni Celzijusa. Ovo bi, poštovani gledaoci, bilo sve što smo vam pripremili u vestima Marša za 21. mart. Ostanite uz naš program od 20 časova u Infaktu. Saznajte opširnije informacije iz Valjeva. Prijetan nastavak večeri uz kanal Televizije Marša.